Broj migranata koji dolaze u Evropu je rekordno visok. Samo u Nemačku prošle godine došlo je skoro 250.000 izbjeglica, i to bez Ukrajinaca. Nemački Bild prenosi mišljenje nemačkih zvaničnika da jedan od krivaca za takvu situaciju ruski predsjednik Vladimir Putin. Neki od njih dolaze direktno u Nemačku ilegalno preko evropskih granica. U prvoj polovini 2023. godine u Nemačku je bez dozvole ušlo ukupno 45.000 ljudi, pokazale su brojke federalne policije. Najpopularniji putevi do Nemačke su preko istoka i juga. Kako saznaje Bild, samo preko poljske granice u Nemačku je došlo 27% ilegalnih imigranata. Kako dodaje ovaj list, 18% je došlo preko Austrije, a 10% preko Češke. Putin masovnom migracijom želi namjerno da oslabi Evropu, Nemačku i naš društveni sistem, rekao je zamjenik saveznog predsjednika sindikata nemačke policije Heiko Tegac. Sa istočnom rutom švercerske bande su našli način koji sponzorišu Rusiju i Belorusiju. Putin i Lukašenko rade zajedno sa švercerima. Mnogi migranti imaju ruske vize ili ulazne pečate u pasošima, dodao je. U uslovima opasnim po život, ljudi zbijeni u kombijima su dovođeni u Nemačku. Iz policijskog sindikata su rekli da ako ministar unutrašnjih poslova ne reaguje odmah i konačno ne uvede granične kontrole, ne može se isključiti da će biti mrtvih. Nemačka je trenutno posebno pogođena ilegalnom migracijom preko istočnih i južnih granica, rekla je federalna policija za Bild. Ilegalne migracije preko Ruske federacije i odatle preko Belorusije u Evropsku uniju i dalje u Nemačku, takozvana istočna ruta, je fokus granične policije, izvestila je federalna policija za Bild. U jesen 2021. godine beloruski predsjednik i Putinov prijatelj Aleksandar Lukašenko je naterao migrante da dođu do granice sa Poljskom. Mnogi od njih su pokušali da probiju granične barijere.